Pazi, svima u ovom vidu vežbamo uglove četvorougla. Prvi zadatak, izračunaj uglove četvorougla ADEC. Dakle, imamo poznat ugao kod temena A 65 stepeni i imamo poznat ugao kod temena D 100 stepeni. Treba da odredimo ugao kod temena E i ugao kod temena C. S obzirom da ovdje imamo 100 stepeni, a ovdje imamo uporedne uglove, ovdje ćemo imati 80 stepeni jer zajedno zdaju, dakle, okružen ugao, odnosno 180 stepeni. I sad ćemo posmatrati ovdje ovaj trougao. Imamo dva poznata ugla, tražimo treći. Dakle, ovaj ugao ćemo dobiti tako što ćemo od zbira uglova u trouglu, što je 180 stepeni, oduzeti zbir ova dva koje su poznati. Pa imamo 180 minus, ovo je 116 stepeni, što je jednako 64 stepena. 64 stepena je u stvari spoljašnji ugao u ovom četvoruglu, a unutrašnji će biti do 180, odnosno unutrašnji će biti 116 stepeni. I ostao mi ugao kod temena C koji ćemo dobiti tako što ćemo od zbira svih uglova u četvorouglu, što iznosi 360 stepeni, oduzeti ova tri poznata. Dakle, imamo 65 plus 100 stepeni plus 116 stepeni, odnosno imamo 360 minus 165 plus 116 stepeni, 360 stepeni minus, od imamo 5 i 6, 11, 1 pamtimo, 6, 1, 7 i 1, 8, pa je ovo 281 stepen, što znači da će nepoznati ugao biti 0 minus 1 ne može, 10 minus 1 je 9, 5 minus 8 ne može, 15 minus 8 je 7 i 2 minus 2 je 0, tako da imamo da je ugao kod temena C jednako 79 stepeni. I izračunali smo sve uglove u ovom četvorouglu. Idemo na sljedeći zadatak. Tri spoljašnja ugla četvorougla su 95 stepeni, 105 stepeni i 88 stepeni. Izračunaj unutrašnje uglove četvorougla. Neka alfa 1 bude 95 stepeni, beta 1 105 stepeni i gama 1 88 stepena. Pošto je alfa 1 95, a mi znamo da alfa plus alfa 1 je 180 stepeni, dakle unutrašnji i spoljašnji ugao zajedno čine opružen ugao, mi ćemo u stvari imati da je alfa plus 95 stepeni jednako 180, odnosno alfa će biti 180 minus 95, alfa će biti jednako, ovdje je 5 i imamo 17 minus 9 je 8, pa je to 85 stepeni. Sada nam treba beta, dakle beta plus beta 1 je 180 stepeni, pa ćemo imati da je beta plus 105 stepeni jednako 180, beta će biti jednaka 180 minus 105, beta će biti ovaj 75 stepeni. I imamo i gamu 1, pa će gama plus gama 1 biti 180 stepeni također, odnosno gama plus 88 stepeni je 180, gama će biti 180 minus 88, gama će biti jednako, ovdje je 2 i imamo da je 17 minus 8, 9, pa je ovo 92 stepena. I sad mi je ostalo da pronađem, s obzirom da se traže unutrašnji uglovi, dakle ostala mi je delta. Deltu ćemo dobiti tako što ćemo od ukupnog zbira svih uglova u četvorouglu, što je 360 stepeni, oduzeti, dakle, alfa plus beta plus gamma. Odnosno delta će biti jednako 360 stepeni minus, imamo 85 plus 75 plus 92 stepena. Delta će biti jednako 360 stepeni minus, ovdje imamo 160 plus 92,
delta će biti 360 minus 2, 5, 2, 252 stepena, pa će delta biti jednaka 8, ovdje ćemo imati 0, 108 stepeni. I ovim smo rešili i ovaj zadatak. Dakle, bitno je da znate da je zbir unutrašnjeg i odgovarajućeg spoljašnjeg ugla 180 stepeni i da je zbir svih uglova u četvorouglu 360 stepeni. Dakle, sve ostalo je samo računica. Idemo na treći zadatak. Spoljašnji ugao paralelograma je za 36 stepeni veći od odgovarajućeg unutrašnjeg ugla. Izračunaj uglove paralelograma. Dakle, spoljašnji ugao neka bude alfa 1 je za 36 veći od odgovarajućeg unutrašnjeg, dakle alfa plus 36 stepeni. Dakle, ovo je podatak iz ovog teksta koji smo sada pročitali. Dakle, spoljašnji je za 36 veći, onda je spoljašnji jednako, dakle, unutrašnji plus 36. I ono što mi znamo jeste da je alfa plus alfa 1 jednako 180 stepeni. Iz ove dve jednačine mi možemo da dobijemo nepoznatu, tako što ćemo umjesto alfa 1 pisati alfa plus 36. Dakle, imamo alfa plus, pa umjesto alfa 1 mi pišemo koliko ona iznose, iznosi alfa plus 36 stepeni, da je jednako 180. Alfa plus alfa je 2 alfa, plus 36 je jednako 180. Pa će 2 alfa biti jednako 180 minus 36, pa će 2 alfa biti jednako, dakle imamo 4, 7 minus 3 je 4, ovo je 144, alfa će biti 144 stepeni podeljeno sa 2, alfa će biti jednako, ovo je 72 stepena. Dakle, dobili smo koliko iznosi alfa i sve ostalo će biti lako s obzirom da kod paralelograma važe, dakle, neka pravila za uglove. Ajmo da nacrtamo sliku. Alfa, beta, gamma, delta. Kod paralelograma važi da su naspravni uglovi jednaki, dakle alfa je isto što i gamma, što znači da će i gamma biti jednako 72 stepena. A također i beta i delta su jednake. Ne znamo još uvijek koliko iznose, ali ćemo lako izračunati jer osim što imamo da su naspravni uglovi jednaki, imamo i da je zbir svih suseda 180 stepeni. Pa znači da je alfa plus beta jednako 180 stepeni. Što znači da će 72 plus beta biti 180 stepeni. Odnosno ovdje imamo da je beta jednako 180 minus 72 stepena i odavde sledi da je beta jednako 108 stepeni. A samim tim odavde sledi i da je delta jednako 108 stepeni, jer rekli smo da su dakle jednake naspravni uglovi. Dakle, kod ovog zadatka prvo pažljivo pročitate tekst da bi mogli da izvučete ovaj podatak i naravno tu je podatak da su zbir unutrašnjeg i spoljašnjeg ugla 180 stepeni i onda kada zamenite dobijete jedan ugao, a pošto znamo da paralelogram ima svoja pravila za uglove, odnosno da su naspravni uglovi jednaki i da zbir susednih uglova je po 180 stepeni, kada iskoristimo sva ta pravila dobit ćemo i ostale uglove. Četvrti zadatak, izračunaj uglove paralelograma ABCD. Prvo posmatramo ovaj trouglo jer u tom trouglu imamo dva poznata ugla. Jedan je 90, drugi 30, što znači da će ovaj ugao ovdje biti 60 stepeni. Zašto 60? Pa zato što je zbir svih uglova u trouglu 180 stepeni. Mi ovdje imamo 90, dakle treba nam još 90, a 60 plus 30 je 90, pa je dakle ovaj ugao 60 stepeni. Pošto je tu 60 stepeni, onda će i preko puta biti 60 stepeni, jer rekli smo da su naspravni uglovi jednaki.
i koliko će onda biti beta i delta. Dakle, alfa jednako gama jednako 60 stepeni, a beta će biti isto što i delta. Dakle, rekli smo da su susedi po 180 stepeni, dakle zbir ova dva ugla je 180 stepeni kad ih saberemo, što znači da nam ovde ostaje 120 stepeni. Dakle, beta i delta će biti 120 stepeni. I mi smo ovim rešili i ovaj zadatak. Dakle, bitno je samo da znate pravila za paralelogram. Idemo na peti zadatak. Spoljašnji uglovi trapeza su 125 i 45. Izračunaj unutrašnje uglove trapeza. Dakle, kada imate trapez, stranice koje su paralelne, i ovde nije naglašeno da je u pitanju jednakokraki, dakle u pitanju je bilo kakav trapez, imamo osnovicu A, osnovicu B i imamo krake C i D. Dakle, osnovice su te koje su paralelne. Imamo alfu, betu, gamu i deltu. Kod trapeze važi pravilo da su uglovi na kracima, dakle zbir uglova u stvari na kracima daje 180 stepeni. Pa imamo da je alfa plus delta jednako 180 stepeni i imamo da je beta plus gama jednako 180 stepeni. Mi ovdje imamo spoljašnje uglove 125, 45, unutrašnji uglovi bi bili dakle do 180. Dakle, ovdje bi imali unutrašnji ugao od 180 minus 125 je 55 stepeni, a ovdje bi imali 135 stepeni. Da li je 135 plus 55 zajedno 180? Nije, to je 190 stepeni, što znači da to neće biti tipa alfa i delta, ali recimo to može da bude alfa i recimo beta. Ili može da bude alfa i gama. Dakle, alfu ćemo zapisati recimo da je 55 stepeni, a neka gama bude 135 stepeni. Dakle, nije naglaženo tačno koji su to uglavi, ali bitno je da ne uzmemo uglove na istim kracima, odnosno da to ne bude alfa i delta ili da to ne bude beta i gama, jer u tom slučaju bi oni morali da daju 180 stepeni. Pa, s obzirom da imamo da je alfa plus delta 180, dakle, imat ćemo odatle da je delta jednako 180 minus alfa, odnosno 180 minus 55, odnosno delta će biti jednako 125 stepeni. I imamo da je beta plus gama 180, pa će beta biti jednako 180 stepeni minus 135 stepeni, pa će beta biti jednaka, dakle, 45 stepeni. Bukvalno ovim drugim spoljašnjim uglovima će biti jednake. I ovim smo izračunali sve uglove u ovom trapezu. Dakle, kod trapeza je bitno da znate da, dakle, ova dva ugla daju 180 stepeni i isto tako ova dva ugla na drugom kraku daju 180 stepeni. Zbir svih uglova je 360. Idemo na sljedeći zadatak. Na osnovu podataka sa slike izračunaj uglove jednakokrakog trapeze. Dakle, sad imamo jednakokraki trapez, pa imamo ovdje CC i ovdje imamo AB. Kod jednakokrakog trapeza imamo, dakle, uglove na osnovicama koji su jednaki. Tako da, kada pronađemo jedan, bukvalno smo pronašli i sve ostale uglove. Ovdje imamo 90 stepeni, ovdje imamo 35, što znači da će treći ugao u ovom trouglu, s obzirom da je zbir uglova u trouglu 180 stepeni, biti 55 stepeni. Dakle, 35 i 55 je 90 i plus 90 je 180. Pošto je ovaj ugao ovdje 55, dakle i ovaj ugao ovdje će biti 55 stepeni.
Dakle, uglo kod temena A je jednako uglu kod temena B jednako 55 stepeni. Pošto smo rekli da su uglovi na kracima po 180 stepeni, onda će uglo kod temena C biti jednak uglu kod temena D. Jednaki su samo zato što je ovo jednakokraki trapez, dakle vodite računa, i bit će jednako, dakle, 180 minus 55, odnosno bit će 125 stepeni. I pronašli smo i ove uglove. Dakle, kod prethodnog zadatka nisu svi uglovi bili, dakle, nije bio jednakokraki trapez, pa nismo imali ove jednake uglove, ali ovdje imamo jednakokraki trapez, što znači da su uglovi na osnovicama jednaki. Pa je ugao kod temena A jednak uglu kod temena B i isto tako je uglu kod temena C jednak uglu kod temena D. I važi isto pravilo da uglovi na kracima daju zbir od 180 stepeni, pa smo tako lako pronašli i preostala dva ugla. To je sve za ovaj video. Pozdrav!